Radovi na izgradnji angiosale u opštoj bolnici Novi Pazar su u toku i teku planiranom dinamikom. Trenutno se izvode završni građevinski radovi, a u planu je da prve kardiološke intervencije budu obavljene krajem aprila. Angiosala u Novom Pazaru biće smeštena u prizemlju internog odeljenja gde je bio stari rengen i skener. Ta medicinska oprema premeštena je u novu dograđenu prostoriju koja se privodi kraju, kada će i aparati ponovo biti funkcionalni. Direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović kaže da je pri kraju i građevinsko uređenje buduće angiosale koje će, kako se očekuje, prve pacijente primiti već krajem aprila. Ovaj drugi deo ovde je praktično građevinski pripremljen za početak završnih radova koji će trajati oko mjesec dana i onda očekujemo da dopremanje aparata koji se koriste za angiosalu do između druge polovine aprila i kraja aprila praktično bude gotov. Već u krajem aprila bi se mogli očekivati prvi pacijenti ovde u ovom prostoru. Dakle, prostor je ispao prilično ovako komotan, velik i moći će da se rade sve složene intervencije o kojima smo mi ranije pričali. Angiosalu vodit će stručni tim lekara koji znanje za obavljanje kardioloških intervencija stiču na Kliničkom centru Srbije. Mi u ovom trenutku imamo u urgentnom centru u Beogradu naših radnika iz opšte bolnice Novi Pazar sedmoro, dakle dva doktora su, tri medicinske sestre i dva radiološka tehničara su na obuci već duži vremenski period, tako da što se kadra tiče, osim njih, imat ćemo kolege iz Beograda koji će pomagati u radu angiosale. Nakon toga mislimo da sa načelnikom doktorom Ćatovićem imamo i sa doktorom Bačevcom koji će biti interventni kardiolog. Ćatović je naš najpoznatiji kardiolog koji vodi intenzivnu negu i koronarnu jedinicu, inače i načelnik kompletnog internog odeljenja, da razvijamo kardiologiju baš do onog najozbiljnijeg nivoa, da naši građani budu bezbedni i sigurni, da svaki pacijent ima gde da dođe i da bude na najbolji mogući način saniran. Podsećamo, angiosala je istorijski projekat značajan za sve građane Novog Pazara, ali i za pacijente koji gravitiraju ka opštoj bolnici, jer će na brži način moći da obavljaju kardiološke intervencije. Angiosala je posebno značajna za primjenu savremenih metoda u prvom satu nastanka simptoma infarkta, kada se pacijentu može spasiti život, ali i spriječiti da dođe do značajnog oštećenja srca.